Osnovna muzička škola Branko Smiljanić organizovala je u Kulturnom centru nakon dužeg perioda polugodišnji koncert na kome su učenici ove škole prezentovali postignuća od početka ove školske godine. Predstavilo se 30 učenika sa ozbiljnim dijelima klasične muzike. Zbog epidemiološke situacije, Osnovna muzička škola u proteklih godinu dana nije organizovala javne nastupe. I kroz ove interne časove i kroz ovaj koncert učenici se polako vraćaju u formu, nastavljaju da rade punim tempom i već u drugom polugođu pripremamo se za neka takmičenja koje imamo u planu da učestvujemo. Koncerata i takmičenja uželjeli su se i sami učenici. Kristina Brkić je učenica 5. razreda ove muzičke škole, svira violinu u klasi profesora Ivana Otaševića. Nadam se da će se situacija poboljšati, da ćemo ove godine otići na par takmičenja. Svi mi umjetnici smo ostali željni i aplauza i koncerta i tog našeg dokazivanja, ali s obzirom da smo sada držali koncert koji je zvučao sjajno, nadam se da je to jedan u niz ove godine. Svojevrsna priprema za polugodišnji koncert bili su interni časovi, gdje su svi učenici imali priliku da pokažu rezultate polugodišnjeg rada i osjete dio koncertne atmosfere. Stefan Pančić gitaru je zavolio još u ranom djetinjstvu. Jednostavno svidjelo mi se, htio sam da probam i volio sam slušati muziku i to me podstaklo. A gitaru zato što jednostavno volim njen zvuk i kao mali sam to htio da probam svirati. Koncerti su vrlo važan segment i najbolje oslikavaju rad škole i učenika. Osim toga, kaže direktor Ristić, oni su važni jer su jedno novo iskustvo na sceni i na taj način neki od učenika grade početak svoje umjetničke karijere. Evo već 12 godina zaista imali smo svih ovih godina kvalitetne pojedince, kvalitetna izvođenja dela ozbiljne klasične literature i upravo na ovim koncertima prepoznajemo talente, naravno i u školi i kroz druge javne nastupe. Na koncertu se zbog važećih epidemioloških mjera nisu predstavili hor i orkestar ove škole. Direktor Ivan Ristić vrlo je zadovoljan onim što su učenici pokazali na ovom javnom nastupu, imajući u vidu njihovo odsustvo sa scene u proteklih godinu dana.